Banja Luka bi uskoro trebalo da bude pokrivena sistemom video nadzora koji će kontrolisati Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske. 342 kamere biće postavljene na 110 lokacija na području grada. Kamere će, kako poručuju u MUP-u, biti postavljene u cilju prevencije kriminala i povećanja stepena bezbednosti građana. Trg Krajine jedna je od 110 lokacija na kojima su postavljene nadzorne kamere. Za sada ovu lokaciju nadzire 10 kamera, dok će ukupno njih 342 biti postavljeno širom Banja Luke. Najviše kamera biće kod sportske dvorane Borik 16, u parku Petar Kočić 12, dok će po 6 kamera biti postavljeno na Palatu Republike, Banski dvor, Gradsku upravu, plato ispred Narodnog pozorišta Republike Srpske. Ni na koji način ne zadiremo u privatne vlasništvo, niti u privatne stvari naših građana, ali na javnim površinama moćemo da kontrolišemo sve prolaske vozila, također i na trgovima, ulicama, našim gradovima, u cilju bezbjednosti, u cilju zaštite naših građana. To je sistem pametnih gradova koji radi svi veliki gradovi u svijetu. Zbog svega što se dešavalo u proteklih godinu dvije u gradu na Vrbasu, građani su s odobravanjem dočekali postavljanje kamera. Zato što mnogi ljudi svašta rade i da se otkrije. Inako ne može baš se otkriti ništa. Mislim da je dobro. Pa bezbednost građana, saobraćaja, kontrolisanja i tako. U planu je da se video nadzorom pokriju svi gradovi u Republici Srpskoj. Predsjednik vlade Srpske najavio je da će uskoro biti nabavljena nadzorna oprema. To će značajno olakšati rad Ministarstva unutrašnjih poslova u narednom periodu. To je ona priča stara godinu ili dvije dana od onih 12 miliona i to ide u realizaciju. Sistem video nadzora javnih površina uspostavljen je do sada u 23 lokalne zajednice, dok je u još 13 opština u toku postavljanja nadzora.